Na prostoru vodozahvata 1 u organizaciji Ministarstva unutrašnjih poslova održana je operativno-taktička vežba Sistem 2021. čiji je cilj bio prikazivanje trenutnog stepena pripremljenosti svih subjekata i činilaca u odgovoru na elementarne nepogode i tehničko-tehnološke nesreće. Učesnici današnje vežbe delovali su u odnosu na pretpostavku da je usled zemljotresa došlo do urušavanja objekta na vodozahvatu 1 iz kog je procurio hlor koji se koristi u tehnološkom procesu u vodovodu. Ovaj gas je štetan po ljude i životinje, te je vežbom predviđeno da najpre radnici pokušaju sami da saniraju posledice nastale usled zemljotresa, kao i da zbrinu povređene. Nakon toga pozvani su vatrogasci, a potom i hitna pomoć. Budući da je hlor gas koji se širi prema naselju, stanovnici okolnih ulica bili su evakuisani autobusom do prihvatnog centra koji se nalazio u dvorištu fabrike Bambino. Pa cilj je da uvežbavamo snage zaštite i spašavanja, kao što je i na području cele Republike. Znači, uvežbavanje snaga zaštite i spašavanja. Svaki grad, svaka opština ima štab za vanredne situacije koja reaguje u ovakvim akcidentima. Znači, u slučaju tih akcidenata mi smo njih prepoznali da imamo ukupno 14. Subotica je spremna da adekvatno odgovori u slučaju vanrednih situacija, ocenjuje član štaba za vanredne situacije i izvršilac za poslove odbrane i vanredne situacije u gradskoj upravi Slobodan Banjanin. U svakom slučaju, ako se slučajno desi zemljotres, mi imamo te firme građevinske koje imaju tu svoju operativu da nam pomognu. Imamo dobrovoljna vatrogasna društva koja nama rade posao u slučaju akcidenta, kao jedinice civilne zaštite opšte namene. Znači, sve je to zakonom o zaštiti precizirano, to jest to je tačno naziv je zakon o smanjenju rizika od katastrofa i upravljanja vanrednom situacijom. Vežba Sistem 2021 održana je istovremeno na 50 lokacija u 24 grada i 26 opština na teritoriji Republike Srbije. U Subotici je u ovoj vežbi učestvovalo oko 120 ljudi.